U današnjem video radu analiziramo najavu Dmitrija Medvedeva da Ruska federacija započinje proizvodnju i modernizaciju 1000 tenkova kao odgovor na slanje tenkova zapadne proizvodnje ukrajinskim oružanim snagama. Kako je saopštio zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Dmitrij Medvedev, Ruska federacija počinje proizvodnju i modernizaciju 1000 tenkova. Proizvodnja i remont 1000 tenkova će se odvijati u fabrici u gradu Omsku, koja je deo grupe najveće kompanije za proizvodnju tenkova u svetu danas, Ural Vagon Zavod. Tokom radne posete fabrici, Dmitrij Medvedev se upoznao sa proizvodnim kapacitetima ove fabrike i kontrolisao je sprovođenje državnih ugovora vezanih za proizvodnju novih i modernizaciju postojećih glavnih borbenih tenkova. Prema njegovim rečima, zahtevi Ukrajine za tenkovima zapadne proizvodnje zahtevaju recipročan odgovor Rusije. Kako je Medvedev naveo, Rusija nema drugog izbora nego da odgovori u naturi i započne proizvodnju i modernizaciju tenkova i naoružanja i dodao i to da proizvodnja i modernizacija 1000 tenkova su na dnevnom redu. Reč je o novom državnom nalogu, naveo on, koji dolazi direktno kao naredba ruskog predsjednika Vladimira Putina. U pratnji Dmitrija Medvedeva bio je generalni direktor koncerna Ural Vagon Zavod Aleksandar Potapov. On je uvjeravao Medvedeva da se nalozi vlade izvršavaju na vreme. U vreme posete Medvedeva fabrici lično je prisustvovao proizvodnji i modernizaciji tenka T-80 BVM, koja predstavlja unapređenu verziju tenka T-80 BV. Unapređeni T-80 BVM ima poboljšanu oklopnu zaštitu, primenjen je eksplozivno-reaktivni oklop Relikt, koji predstavlja isti dodatni oklop koji koristi najnoviji ruski glavni borbeni tenkovi, kao što je T-90M, ali je on prvi put ugrađen upravo na modernizovanom tenku T-80 BVM. Eksplozivno-reaktivni oklop Relikt pruža zaštitu od tandem kumulativnih bojevih glava i smanjuje prodor protivoklopne podkalibarne trasirne municije za preko 50%. Tank T-90 BVM je opremljen gumenim bočnim panelima sa ugrađenim oklopnim pločama, dok je zadnji deo tela i kupole tenka pokriven kaveznim oklopom. T-80 BVM je opremljen sistemom pasivnih protivmera koje su poboljšale zaštitu od pre svega kumulativnih protivtenkovskih vođenih projektila. Modernizovani glavni borbeni tank T-80 BVM je zadržao glatkocevni top kalibra 125 mm, ali ugrađuje se novija varijanta ovog topa 2A46 M4 koji ima veći domet od 15 do 20% i veću preciznost od topa varijante 2A46 M1 kod prethodnih verzija ovog tenka. Efektivni domet vatre nove varijante topa 2A46 M4 sa podkalibarnom municijom je 2 do 3000 metara danju i 2 do 2600 metara noću. Probojnost oklopa protivnika je oko 590 do 630 mm na dometu od 2000 metara. Top 2A46 M4 na T-80 BVM je kompatibilan za podkalibarnu municiju Svinec 1 i Svinec 2 sa penetratorima od wolframa i osiromašenog uranijuma. Tank takođe može da lansira protivtenkovske laserski vođene protivoklopne rakete 9M119M Reflex na isti način kao i klasičnu municiju kroz cev topa. Ove vođene protivoklopne rakete proširuju efektivni domet topa, ali su manje precizne na većim daljinama. Njihov domet je 4 do 5 km i mogu da gađaju niskoleteće helikoptere. Ove protivoklopne vođene rakete koriste poluautomatsko lasersko navođenje i imaju verovatnoću pogotka od oko 80% na dometu od 4000 metara i 70% na dometu od 5000 metara. Međutim, zapadni izvori dovode u sumnju ovu tvrdnju i smatraju da je verovatnoća pogađanja stacionarnih ciljeva sa raketama Reflex oko 50%.
Maksimalna brzina paljbe je 6 do 8 raketa Reflex u minuti. Modernizovani tank T-80 BVM nosi 45 granata i raketa za glavni top 2A46 M4. Top se puni automatski ili u slučaju potrebe ručno. Sekundarno naoružanje tenka T-80 BVM se sastoji od spregnutog koaksijalnog mitraljeza kalibra 7,62 mm i mitraljeza PAM na kupoli kalibra 12,7 mm. Tank je opremljen unapređenim sistemom upravljanja vatrom, ima tročlanu posadu, komandira, nišandžiju i vozača. Pokreće ga gasno-turbinski motor GTD 1250 TF koji razvija snagu od 1250 konjskih snaga. U suštini radi se o pogonu predviđenom za helikoptere koji su prilagođeni tenku. Prednost ovakvog motora su kompaktne dimenzije, velika snaga i mogućnost pokretanja pri temperaturama do minus 40 stepeni Celzijusa. Zbog ovakvih karakteristika, tenkovi serije T-80 mogu se koristiti u severnim oblastima Rusije. Osim toga, oni su brži od tenkova serije T-64, T-72 i T-90 sa dizel motorima i imaju superiorne performanse u vožnji. Međutim, gasno-turbinski motor ima i nedostatke, jer ima veliku potrošnju goriva koje se može kretati do neverovatnih 750 litara na 100 km. Ostali nedostaci su problematično održavanje i visoka cena. Modernizovani tank T-80 BVM je opremljen i pomoćnim agregatom koji napaja sve sisteme kada je glavni motor isključen. Kako je glavni borbeni tank T-80 BVM već u upotrebi na ratištu u Ukrajini i kako se Rusija sprema za prolećnu ofanzivu za mesec do dva, za koju su Rusi spremili 500.000 vojnika, oko 1800 tenkova, 3950 oklopnih vozila, 2700 artiljerijskih oruđa, 810 samohodnih višecevnih lansera raketa, 400 borbenih aviona i 300 helikoptera. U toj ofanzivi će verovatno učestvovati novo proizvedeni tenkovi T-90M i modernizovani T-80 BVM. Zaključak je da treba pomno posmatrati primjenu taktike na ratištu u Ukrajini. Iz toga treba izvući zaključak da su i Srbiji potrebni svi rodovi i jedinice kopnene vojske i ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, da bi se izvela akcija zaštite srpskog naroda u zemlji i inostranstvu.